Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je da su Srbi država tvoran narod, drže do slobode i ne mogu da budu podanici strancima. Nismo bili podanici ni Turcima, ni Austro-Ugarima, ni Njemcima, a nećemo biti ni ovima koji danas pokušavaju da nam nametnu podanički odnos. Dodik je podsjetio da se u Bosni i Hercegovini pokušava zadržati kolonijalna uprava od strane lažnog i nelegitimnog visokog predstavnika. Naravno da Republika Srpska ne može da pristani da neko na taj način upravlja našom zajednicom, i našim društvom napisao je Dodik na platformi X sumirajući proteklu sedmicu. On je naveo i da je tokom sedmice prisustvovao svečanosti povodom otvaranja zgrade arhitektonskog, građevinskog, geodetskog i šumarskog fakulteta Univerziteta u Banja Luci, što kako je istakao, jasno pokazuje da je Srpska realizovala još jedan uspješan projekat tom prilikom poručio sam profesorima i studentima da moraju razumjeti današnje vrijeme u kome se vodi svakodnevna borba za Republiku Srpsku da bismo budućim generacijama ostavili stabilnu državu istakao je Dodik